S obzirom da smo ukoračili u 2019. koja je, ako ništa drugo, i značajna zbog te 20. godišnjice od bombardovanja tadašnje Savezne Republike Jugoslavije, a vođeni prethodnim konkursima koje smo imali u saradnji sa Istorijskim arhivom i koji su zaista sjajno završeni publikacijom dva zanimljiva izdanja, Moj predak u Velikom ratu i Moj predak u Drugom svetskom ratu. Ovo je maltene neka, ajde nazovemo, kompletiramo u stvari jednu trilogiju koja se tiče 20. veka u tom nekom ratnom smislu. Nažalost, imali smo i više ratova nego što bi se moglo pomisliti kada u pitanju država ovakvih gabarita kakva je u našem slučaju. Tako da smo mi za ovu godinu odabrali, pošto se eto pogodio ovaj datum, da motivišemo učenike osnovnih i srednjih škola da pokušaju da iz svojih nekih porodičnih sećanja, arhiva, zabeleški, uspomena i sličnih vrsta izvorne građe, da pokušaju da urade jedan literarno-istraživački rad. Mi smo ga naslovili Moja porodica tokom NATO bombardovanja 1999. Namerno tim naslovom da bismo negde ispotencirali tu istoriju porodice i sva ona dešavanja koja su zatekla, što one koji su bili mobilisani, mislimo na mušku populaciju, što na samu porodicu koja je u kućnim uslovima se snalazila i dovijela na najrazličitije načine da izađe na kraj tokom tih strašnih dana koji su zadesili našu državu. Tako da nam je cilj da kod mladih prosto eto, ispotenciramo taj događaj iz moderne istorije, da prosto oni kroz ta istraživanja porodične istorije u stvari saznaju i o samom događaju, saznaju i o svojim ukućanima. Namerno nismo iskoristili termin predak jer je u pitanju bliska istorija, pa smo to negde definisali kao porodica u toku NATO bombardovanja, baš sa namerom da ne bude akcenat samo na ratnicima, odnosno na ljudima koji su bili mobilisani, nego da pokušamo da skeniramo ili sondiramo, ajde kažemo, tu istoriju porodice i sve ono što snađe porodicu u tako teškim okolnostima. Da kažemo i to, kada će početi zapravo da se sve to realizuje, da se po školama deca animiraju? Pa eto, mi ćemo još koliko danas svim školama poslati zvaničan dopis. Na ovom projektu, da ga tako nazovemo, smo u saradnji sa Istorijskim arhivom u Pirotu, tako da udruženje i arhiv su partneri na istom zadatku što se tiče realizacije i prethodnih projekata koje sam pomenuo, a i ovoga sada, i konkurs će biti simbolično negde otvoren do 24. marta, kada ta godišnjica simbolično i počinje, i tu ćemo negde napraviti presek. Najbolji radovi koji budu pristigli će biti nagrađeni, a ono što je najznačajnija posledica ovog konkursa je to da će svi pristigli radovi biti ponovo publikovani u okviru zbornika učeničkih radova koji će nositi upravo takav naziv, Moja porodica tokom NATO bombardovanja 1999. godine, što će biti jedan ponovo lep trezor tih ličnih porodičnih uspomena na bitne događaje iz naše novije prošlosti.